U izjavi za TV1, državni ministar sigurnosti Dragan Mektić kaže kako tužilaštvo Bosne i Hercegovine od Milorada Dodika pravi žrtvu i diže mu rejting pred izbore. Prije svega ja mislim da se tužilaštvo uključilo u izbornu kampanju i da kroz određene političke igre pokušava da doprinese ovdje nekim političkim elitama i strukturama u smislu njihovog poboljšanja, njihovog rezultata ovdje. Mislim da je politička motivacija tužilaštva da to uradi. Glavni tužilac nije dozvolio tužilaštva Bosne i Hercegovine Milzi Hukeljiću da pošalje poziv na saslušanje Milorada Dodika za u slučaju Pavlović banka, odnosno vezano za njegovu kupovnu vile, gdje je postoje osnov sumnje da je oprana veća količina novca, a sad je saglasan da se pošalje radi sprovođenja, odnosno nesprovođenja odluke Ustavnog suda. Pa kakav je to stav tužilaštva da za kriminal i korupciju ne dozvoljava da se pozove Milorada Dodika za nesprovođenje odluke Ustavnog suda da se pozove? To je znači postoje neki motivi. U ovom slučaju ne podržavam to što je uradilo tužilaštvo, jer mislim da pokušavaju da od njega sada naprave neku vrstu žrtve tu i da pred izbore ove da mu pomoću toga dignu rejting. Ja jesam da svako odgovara za to ko ne sprovede odluku bilo kog suda, ali ne možemo to raditi selektivno. Ja mislim ovdje da je bilo politički motivisano tužilaštvo, odnosno glavni tužioc, i da on ovdje pokušava da zaradi neke političke poene da bi spasio, da kažem tako, svoju vlastitu kožu zbog svih nezakonitih radnji koje je preduzimao za ovo vrijeme dok se nalazio na čelu tužilaštva. Da, postavit ću vam još jedno pitanje. Ja ću se vratiti ovom što se dogodilo bez ulaženja u dalje analize. Šta ukoliko se gospodin Dodik ne odazove pozivu tužilaštva? Ako se ne odazove, a taj poziv bude dakle neopravdan, da nije bio spriječen nekom višom silom, izdaje se naredba za prisilno privođenje. Dakle, iće se na njegovo prisilno privođenje i tu je zakon o krivičnom postupku vrlo jasan. Nema te osobe i niko nije zaštićen i niko nema pravo da se ne odazove sudu ili pozivu tužilaštva, i propisano je prisilno dovođenje u slučaju neodazivanja na sudski poziv. Ko privodi? Pa, tužilaštvo izdaje naredbu određenoj policijskoj agenciji. Pretpostavljam da u ovom slučaju bi trebalo tužilaštvo da izda naredbu SIP.